Đurđevdan je krsna slava opštine Lopare. Već tradicionalno tim povodom proteklog vikenda organizovane su đurđevdanske svečanosti, svečana sjednica Skupštine opštine, liturgija i parastos za poginule borce, a osvećene su i prostorije spomen sobe, otvorene u znak sjećanja na ljude i događaje iz posljednjeg rata. Skupština opštine Lopare u proteklom mandatu radila je bez političkih potresa, što je po prvi put u zadnjih 15 godina. Istakao je tokom svečane sjednice održane povodom krsne slave opštine Milenko Ristić, predsjednik Skupštine opštine Lopare. Kada je stabilna skupština, a ona je kreator politike, onda je stabilna i politika i znači naravno sve naše odluke, projekti idu u dobrom pravcu ka razvoju naše opštine i standardu naših građana. Načelnik opštine Rado Savić istakao da je ova lokalna zajednica u proteklom periodu ostvarila nekoliko dobrih rezultata. Svakako najvažnija je obnova proizvodnje u fabrici Solova i Solica, ali je i dalje ostao aktualan problem nezaposlenost. U toj borbi nam je potrebna pomoć svih nivoa vlasti i svih onih koji mogu dati doprinos. Mi smo spremni da kao lokalna zajednica budemo i servis i da se direktno uključimo u pomoć onima koji imaju tržište, mogu nešto da proizvode i da izvoze. Na svečanoj sjednici Skupštine opštine Lopare uručeno je 9 zahvalnica i 5 zlatnih znački istaknutim pojedincima, sportskim kolektivima, javnim ustanovama i firmama za njihov doprinos u razvoju ove lokalne zajednice. Zlatna značka dodijeljena je i Srednjoškolskom centru Lopare. Mi smo u posljednjih 7-8 godina izuzetno dobro opremili našu školu, tako da smo u mogućnosti uz primjenu savremenih informacionih tehnologija skoro u svim nastavnim predmetima i novih metoda i oblika rada možemo da vežemo i da zainteresujemo mladu generaciju da postiže što bolje rezultate. Na dan krsne slave 6. maja u hramu Pokrova Presvete Bogorodice u Loparama, episkop Zvorničko-Tuzlanski Vasilije zajedno sa lokalnim sveštenstvom služio svečanu liturgiju, a obavljeno je i lomljenje slavskog kolača. Nakon liturgije litija je krenula do spomenika poginulim borcima gdje je služen parastos, zapaljene svijeće i položeno cvijeće za 242 poginula borca sa područja Loparske opštine. Nakon toga vladika Vasilije osveštao je prostorije novoizgrađene spomen sobe u kojoj se čuvaju uspomene na ljude i događaje iz posljednjeg rata.